U Mačvanskom okrugu beleži se blagi porast obolelih od koronavirusa. Do sada je potvrđeno 14 pozitivnih u Šapcu, s tim što je jedna osoba testirana na klinici u Beogradu, troje u Krupnju sa takođe jednom osobom testiranom na klinici u Beogradu, dvoje u Loznici i jedno u Koceljevi. Prema posljednjim podacima Šabačkog zavoda za javno zdravlje pod zdravstveni nadzor juče stavljeno 12 osoba sa i bez rešenja sanitarne inspekcije, i to 4 u Šabcu, 5 u Loznici i po jedna u Bogatiću, Krupnju i Vladimircima. Svi su bez tegoba, a propisana im je mera samo izolacije u trajanju od 28 dana. Pod zdravstvenim nadzorom u Mačvanskom okrugu od 14. marta je 1766 osoba. Uzorci koji su uzeti 8. aprila i odneti u Veterinarski specijalistički institut Šabac su uzorci osoba bez respiratornih tegoba 37 zdravstvenih radnika, a sa respiratornim tegobama 5. Od svih uzoraka jedan je pozitivan, a 41 negativan. Svi testirani zdravstveni radnici su negativni. Po proceduri kontakti za pozitivnu osobu se obrađuju i bit će dostavljeni Republičkoj sanitarnoj inspekciji radi pisanja rešenja o stavljanju osoba u kućnu izolaciju, a o pozitivnim je obaveštena policijska uprava radi praćenja i poštovanja mera izolacije. Kako ističu, u Zavodu za javno zdravlje Šabac od početka testiranja uzeto je 269 uzoraka od 224 lica. Testovi tri osobe su ponovljeni, a rađene su i testiranja osoba kojima je isteklo 14 dana samoizolacije po povratku iz zemalja sa visokom transmisijom virusa sa teritorije Mačvanskog okruga zdravstvenih radnika, radnika policijske uprave, vojske, granične policije. Epidemiološka situacija je zabrinjavajuća, a rizik je veliki. Zato apelujemo da poštujete sva ona upustva koja nam saopšte naši lekari i da poštujete odluke države. Molimo vas da ostanete u svojim kućama. Zdravstveni radnici rizikuju svoje živote dok se danonoćno bore za sve nas i našu Srbiju, poručuju i Zavoda za javno zdravlje Šabac.